U Novom Pazaru danas je potpisan ugovor o osnivanju revolving fonda podrška poljoprivrednicima. Ugovor su potpisali direktorka misije USAID-a u Srbiji, gradonačelnik Novog Pazara, direktorka Ana i Vlade Divac fondacije i direktor agencije SEDA. Gradonačelnik Novog Pazara je tom prilikom istakao da grad Novi Pazar, shodno svojim mogućnostima, svake godine izdvaja novac za poljoprivredu. Krenuli smo s 5 miliona, sad izdvaja grad 15 miliona. Uz vaše učešće to je oko 20 miliona i stvarno možemo reći da biti zadovoljni sa sredstvima na koji način raspodeljujete. Ovdje se pre svega i zahvalio Međuopštinskoj uniji poljoprivrednih udruženja koja deluje na teritoriji grada Novog Pazara i poljoprivrednoj savjetodavnoj službi. I jednostavno vidimo veliki potencijal u razvoju poljoprivrede. Znamo da je u prošloj godini sredstva koja ste vi sami raspodelili obuhvaćeno oko preko 700 poljoprivrednih gazdinstava, da je to veliki broj, vidimo tu veliki potencijal za zapošljavanje, za razvoj našeg kraja. Uvek kažem da je to u gradu Novom Pazaru najveća fabrika na otvorenom i mislim da su potencijali veliki, zato grad Novi Pazar izdvaja i pokušat ćemo još više tih sredstava da izdvajamo uz pomoći Ministarstva poljoprivrede. Direktorka misije USAID-a u Srbiji, Brooke Isham, naglasila je da je vrijednost ovog fonda 6 miliona dinara koji će upravo biti namijenjeni za poljoprivredu i pomoć poljoprivrednicima. Ovde bih htela da napomenem da je USAID 2020. godine počeo da sarađuje sa Fondacijom Ane i Vlade Divac na ovom alternativnom modelu finansiranja koji smo nazvali Lokalni fondovi za razvoj poljoprivrede. Ovi fondovi su osmišljeni tako da pomognu malim proizvođačima na lokalnom nivou koji bi teško inače došli do pozajmica i kredita kod komercijalnih banaka. Samo u poslednje dve godine podelili smo preko 100 pozajmica lokalnim proizvođačima, što je više od 20 miliona dinara vrednosti kredita. Od danas u Novom Pazaru USAID nastavlja ovu saradnju sa Fondacijom Divac i regionalnim razvojnim agencijama. I ovime počinjemo da uspostavljamo 14 novih lokalnih fondova širom Srbije kojima ćemo dodeliti pozajmice za lokalne poljoprivrednike. Kada se te pozajmice otplate, odobravaće se nove. Direktorka fondacije Ana i Vlade Divac, Ana Košel, istakla je da fondacija Divac preko 10 godina ulaže u razvoj poljoprivrede. Od samog osnivanja mi verujemo da je jedini put do uspeha je stvaranje partnerstva i podsticaj duh zajedništva i solidarnosti u društvu. Do sada, zajedno sa našim partnerima, a pre sve i dijasporom, smo podržali preko 1500 poljoprivrednih gazdinstva. Kao što ste već čuli, danas zajedno sa Grad Novi Pazar i Regionalna razvojna agencija Sanđaka pokrećemo Revolving fond za poljoprivredu sa ciljem da se stvore nove mogućnosti za finansiranje koje su daleko fleksibilnije u odgovoru na potrebe za finansiranjem u odnosu na druge programe. Ovim putem poljoprivrednici i mali tradicionalni proizvođači koji inače teško dolaze do novca neophodnog za proširenje proizvodnje, konačno mogu da obezbede potrebna sredstava na transparentan i jednostavan način.